Naša tema ovog jutra je Međunarodni aerodrom Tuzla. Naši gosti su Mustafa Šakić, ministar za trgovinu, turizam i saobraćaj Tuzlanskog kantona. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu, pozdrav za vas, vaše gledalce. Sa nama je i Dževad Halilčević, direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla. Dobro jutro vama i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, direktore, za početku možda da napravimo kratak presjek ovih 9 mjeseci rada ove 2022. godine. Koliko ste zadovoljni? Pa u principu možemo izraziti zadovoljstvo zato jer evo u prvih 9 mjeseci ove godine je prevezeno 330.000 putnika, što je uspjeh imajući u vidu da je do polovine 6. mjeseca još uvijek bila na snazi mjere vezane za pandemiju koronavirus. Tako da poredeći sa istim periodom prošle godine, to je povećanje za nekih 30%. I evo, zadovoljni smo i vrlo vjerovatno ovu godinu koju smo bili planirali da ćemo završiti sa 400.000 putnika, da ćemo taj plan premašiti. I evo, sad to kažem, možemo izraziti jedno ograničeno zadovoljstvo. Ministre, godinama govorimo koliki je značaj što imamo na ovom našem području aerodrom u koji treba naravno ulagati i inovirati neke stvari. Kako ocjenjujete vi rad aerodroma i trenutno stanje? Pa evo, kada je u pitanju aerodrom, jeli, neka priča je do sada bila da je veoma bitna za Tuzlanski kanton, za sve društveno-ekonomska kretanja. Međutim, stvarno, ali za Bosnu i Hercegovinu, je li tako? Stvarno stanje na terenu je bilo tako da nije se to osjetilo, bar nekad u pitanju rada menadžmenta aerodroma. Mi smo evo od marta u ovoj vladi podvukli crtu kada je u pitanju rada aerodroma. Obezbijedili dodatno rebalansom još 1 000 000 konvertibilnih maraka, tako da za ovu godinu 1 880 000 konvertibilnih maraka, da tako kažem, za redovno poslovanje aerodroma, i u saradnji sa federalnom vladom smo obezbijedili 2 000 000 konvertibilnih maraka kada je u pitanje kapitalno ulaganje. I s te strane smatram da ćemo značajno pomoći opstanku i razvoju aerodroma. S te strane, kažem, politika je učinila to i stavila na neki bolje mjesto nego što je do sada bio aerodrom, i na taj način smo jasno poslali poruku da nam je aerodrom bitan i da želimo i dalje ulagati i razvijati aerodrom. Da nije se vodilo dovoljno na računa aerodromu, to se lako vidi iz bilansa koji su oni dostavili vladi, odnosno ministarstvu. I onda jedna rečenica premijera kada smo bili tamo u posjeti aerodromu prethodne 3 godine, niko od premijera nije se pojavio na aerodromu. Mislim da smo mi pokazali neku drugu praksu, da može drugačije, da može bolje, i javnosti i svima onima uposlenicima, prije svega aerodroma, poslali poruku da želimo da aerodrom bude svjetla tačka u Bosni i Hercegovini. Evo, ovdje posljednje dešavanje, vjerojatno će direktor malo više o tome, da idemo kao uzlaznom putanjom kada je u pitanju rad poslovnog aerodroma, kada je u pitanju i novi avioprijevoznici. U kontaktu smo još s nekim novim, a naravno prirode očekivati sve bolje informacije sa našeg aerodroma. Evo, direktore, dakle, prilike da kažemo trenutno stanje na aerodromu. Evo, ministar Šakić je kazao da se ide uzlaznom putanjom u svakom smislu te riječi, ali evo, projekti, odnosno dijelovi aerodroma koji su bili u fazi izgradnje i tako dalje, dok se stiglo, i evo, šta u ovom momentu možete reći? Pa evo, prvo bih iskoristio priliku da se zahvalim resornom ministarstvu na čelu sa ministrom Šakićem, koji je imao sluha, razumijevanja i bio nam je podrška cijelo vrijeme, također kompletnoj vladi i ostalim nivoima vlasti, kako federalnim, tako i državnim institucijama, obzirom da aerodrom ima jako složenu strukturu, vlasnička prava i sve ostalo. Ništa nije baš jednostavno i na više nivoa se sve rješava. Što se tiče kapitalnih projekata, mi do proteklih 6 mjeseci, odnosno kako sam preuzeo poziciju direktora, zatekao sam puno nezavršenih projekata. U novembru mjesecu, evo, konkretno treba završiti projekat Atrija. To je pomoćni objekat u terminalnu zgradu i to će u velikoj mjeri osloboditi pritisak u terminalnoj zgradi, tamo gdje se nalaze putnici, odlazni i dolazni, tamo gdje ćemo smjestiti zakupce prostora, rentakare i sve ostale koji koriste naše prostorije. Zatim, evo, danas bi trebalo konkretno da se završi ponovni poziv za izbor izvođača na izgradnji trećeg gejta, to se odnosi na treći odlazni prostor za putnike. Također, evo, pokušavamo da dobijemo neophodnu saglasnost od Ministarstva odbrane da pristupimo izgradnji parking prostora.
obzirom da je sve to povezano, kad povećavamo kapacitete, samim tim moramo imati prostor i za parkiranje vozila i za boravak putnika. Tako da naša tendencija je milion putnika i moramo sve preduslove stvoriti. Evo, još jednom kažem, evo, uspjeli smo obezbijediti novac i samo sad da privedemo te projekte kraju kako je planirano. Ministre Šakić, vi ste kazali idemo uzlaznom putanjom. Kakve su generalno za neki naredni period mogućnosti vlade Tuzlanskog kantona, odnosno resornog ministarstva? Prije svega očekujem da se formira neka nova vlada koja će funkcionisati 4 godine, ne svake godine, da postoje neke promjene vlade. U tom okruženju teško je funkcionisati, teško je donositi neke planove. Međutim, ja se nadam da će ova vlada imati kontinuitet, ova vlast, da tako kažem, parlamentarna većina, imati kontinuitet i da će u naredne 4 godine imati dovoljno resursa, novca prije svega, koji ćemo transferirati za neke nove projekte kada je u pitanju aerodrom, a imamo ti projekata, prije svega kategorija 3, direktore koja je neophodna da bi omogućili neku novu rasvjetu na aerodromu u slučaju kada se avioni ne mogu spuštati na aerodromu Sarajevo, da najbliži aerodrom koji može koristiti avioprijevoznici to bude u Tuzli ovdje, ne Beograd ili Beč, kako je već sada stanje. U tom pravcu vlada, ja mislim da će imati sluha i obezbijediti dovoljno novca, a sve s ciljem, kažem, da opet taj milion putnika koji je krajnji cilj aerodroma, menadžmenta, sve ove godine da brzo dostignemo. Kada ste već spomenuli slitanje, i tu su određeni problemi koje treba riješiti, je li tako, direktore? S obzirom na osvjetljenje i rasvjetu na pisti. Da, još uvijek su tu u fazi rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, obzirom da prvi kilometar rasvjete u prilaznoj ravni nije osvjetljen zbog šume koja je u privatnom vlasništvu i to se rješava na sudu. I to čekamo, znači prvi 550 metara osvjetljen, ostalo još neki 450 metara se postave sijalice da bi smanjili uticaj magle i loše vidljivosti na slijetanje i polijetanje zrakoplova. A ministar je spomenuo kategoriju 3, to je evo sad u procesu je izrada studije i jedini aerodrom u Bosni i Hercegovini koji ispunjava to je aerodrom Tuzla i zato evo interes je i BHANSE i aerodroma i vlasti da se ide u tom pravcu, tad je se otklanja uticaj magle i loše vidljivosti na slijetanje, odnosno polijetanje zrakoplova. Malo prije sam zaboravio napomenuti, mislim da je bilo pitanje, evo, od 1.11. povećava se obim letova za nekih do 20% našeg aktuelnog partnera Vizera, a i 1.11. počinje da leti i najveća niskotarifna kompanija Ryanair. O tome ćemo malo kasnije, samo još jedno pitanje za ministra vezano za kategorija 3, jesam dobro razumjela. Koliko tu sredstava u stvari treba uložiti da bi se to postiglo? Pa milionski iznos u pitanju, mislim, ali neće biti problem ako uzmemo da smo do sad imali pomoć federalne vlade kada je u pitanju investiranja na aerodromu, tako da i sa strane ministarstva odnosno vlade Tuzlanskog kantona to neće biti problem. Ministar Šakić je kazao, nije dovoljno odrediti, odnosno rebalansom budžeta ili na drugi način obezbijediti finansijska sredstva, sve treba pratiti, ali tako, kako teče taj razvoj. To je upravo u ovom momentu, odnosno ovim mjesecima se i dešava, kada je u pitanju taj odnos, odnosno relacija resorno ministarstvo i aerodrom Tuzla. Kada govorimo o letovima, koje su to destinacije koje su evo u ovom proteklom periodu nekako bilo najatraktivnije, da tako kažem, i gdje je bilo najviše putnika? Imate li taj podatak? Pa evo, mi naravno imamo taj podatak. To su destinacije Memmingen u Njemačkoj, zatim Dortmund, Eindhoven koji je 1.1. ove godine bio prestol, evo, na našu sreću 1.11. se vraća. Zatim imamo Švedska u Štokholmu i Malmo. I to su linije koje su uvijek praktično popularne, popunjene, ali i ostale ne zaostaju, pošto Vizer ima poslovnu politiku, ako nema popunjenost, oni tu liniju gase. Tako da bi praktično i ove ostale bile ugašene, ali evo kad pričamo po broju sedmičnih polazaka. Tako da evo sad neke linije će ići na 4-5 sedmičnu. Evo pratili smo raspored koji je objavljen za novembar mjesec. 5 polazaka sedmično će imati Memmingen i Vizera i na to će još 2 se dodati Ryanair. Praktično 7 polazaka sedmično će biti za Memmingen, to je Minhen. To je dakle ta zimska sezona letanja, je li tako? Da, koja počinje sa 1.11. Da. Kada govorimo dakle o
kompanijama koje dolaze ovdje kod nas, dakle, kada govorimo o letovima i tako dalje. I tu se, naravno, mora mnogo toga uraditi, odnosno izanalizirati, ali tako, ministre, kako bi se sklopila ta saradnja i bila kvalitetna u krajnjoj liniji? Naravno, vidite, mi smo zatekli na stolu ugovor koji je bio dostavljen strane kompanije Ryanair aerodromu i prethodna vlast, da tako kažem, taj ugovor lagano odbacila. Mi smo, evo, zajedno sa upravom, odnosno sa direktorom, razgovarali na tu temu i smatrali smo da moramo obezbijeti nove aviokompanije na našem aerodromu s ciljem da imamo održiv aerodrom, jeli, neće se moći dugoročno finansirati i sufinansirati iz budžeta, da tako kažemo, a onda smo imali na stolu zadnju pondu Ryanaira i odlučili smo da idemo u tom pravcu potpisivanja ugovora. Naravno, mi smo dali upravi zadatak da obezbijedi neke druge aviokompanije kada su u pitanju letovi prema Turskoj, prema istoku, i evo koliko imamo informaciju, jeli, na tragu toga menadžment radi i nadam se da ćemo u narednom periodu obezbijediti neke nove aviokompanije koje će prvenstveno imati zadatak i cilj da vrše letove od Tuzle ka Turskoj, odnosno Bliskom istoku. Naravno da ste radili analize kada govorimo o novim destinacijama i novoj kompaniji koja ulazi, dakle, na prostor Međunarodnog aerodroma Tuzla. Kada pričamo o Ryanairu, kad sam preuzeo poziciju direktora, odlučili smo se da idemo na smanjenje rizika od poslovanja samo s jednim avioprevoznikom i odmah smo pristupili pregovorima s Ryanairom. Obzirom da su oni, malo prije sam pomenuo, najveći i najjači, oni su preteča. Riječ je o vrlo ozbiljnoj aviokompaniji. Vrlo ozbiljnoj aviokompaniji. Njihov dolazak znači dolazak mnogih drugih. Tako da s njima dobijamo malo sigurniju poziciju u smislu ako se povuče jedna aviokompanija da ima druga, i to je lakše. Međutim, evo, intenzivno radimo na pronalasku zračnog prevoznika za Istanbul, odnosno Bliski istok, pošto je veliko interesovanje naših građana. Tu se mora nastaviti raditi, evo, mi radimo intenzivno sa svim zainteresovanim prevoznicima, naravno koji su ozbiljni, koji ispunjavaju minimalne uslove. Evo, očekujemo možda čak i do proljeća da se nešto na tom polju riješi. Ministre, u ovom dijelu moramo govoriti, dakle, i o turizmu generalno. Stalno govorimo o odlascima i dolascima sa Međunarodnog aerodroma Tuzla i vrlo često govorimo da u stvari mi trebamo privući turiste da dolaze ovdje na naše područje, da, evo, u Tuzlanski kanton, ali zašto ne i iz Tuzlanskog kantona, da idu i širom Bosne i Hercegovine. Kakve su nam tu u stvari mogućnosti? Pa, kada govorimo o turizmu i povezanosti aerodroma s turizmom, tu su šanse velike. Međutim, ono što mi nismo uradili kada pitanje Tuzlanski kanton i turizam jeste dovoljno brendirali određene turističke proizvode. Nismo do sada imali strategiju. Strategija razvoja turizma je u završnoj fazi, do kraja godine bit će urađena i određena pravac kretanja razvoja turizma. Naravno, u toj strategiji nezaobilazan faktor razvoja turizma jeste i aerodrom. I narednih godina mi moramo značajnije posvetiti pažnju u razvoju turizma, moramo izbijati novca za razvoj infrastrukture i naravno obezbijeti više novca za marketinški pristup, prije svega vani, jer ako govorimo o aerodromu, interesantni su nam ti turisti iz Njemačke, kako reče direktor, isto tako Švedske, Francuske, zovite kako hoćete. Mislim da u narednom periodu ćemo naše aktivnosti usmjeriti na marketing. Isto tako već smo imali kontakte sa USAID-om koji će nam pomoći da se digne malo više nego što je to danas kada u pitanju marketing, i preko avioprevoznika, a onda i na različitim tržištima vani, odnosno na različitim sajmovima. Spomenuli ste otvaranje još jednog gejta, zatim uređenje atrija i tako dalje. Zahtijeva li to i upošljavanje novih radnika ili imate dovoljno osoblja? Pa moramo spomenuti da smo mi spremno dočekali povratak saobraćaja na nivou iz 2019. Nije bilo otpuštanja radnika, čak je bilo u jednom trenutku i potrebe za novim radnicima. Obzirom da je radno vrijeme skoro 24/7 na aerodromu, kad se uzme u obzir red letenja da kreće ujutru 3:31 check-in, a naveče da završaju 24 ili kasnije, ako kasni avion. Tako da mi za sad imamo adekvatan broj ljudi, s tim da svo aerodromsko osoblje mora prolaziti
osnovnu obuku i stalno zanavljati, uvezano za radno mjesto, licencirati, ali evo, nijedan avion ljetos nije otkazan zbog naše nespremnosti, odnosno imali smo problem zato jer se aerodrom u Evropskoj uniji s kojim smo i povezani su u vrijeme pandemije otpuštali puno radnika, međutim ti radnici ne mogu odmah nadomjestiti kako aerodromsko osoblje, tako i letačko. Ali evo, mi smo znači spremni da dočekamo sav ovaj planirani saobraćaj i ono što bi alternativno trebalo da sleti na naš aerodrom u vrijeme otvorenosti. Ministre, kakva je uloga turističkih agencija? Svakako, turističke agencije nam mogu pomoći kada je u pitanju razvoja turizma. Već u ovih 7 mjeseci koliko smo tu u ministarstvu, smo imali određene kontakte i saradnju sa njima i očekujemo značajniju ulogu kada je u pitanju. Mislim da svako u ovom društvenom sistemu ima svoj značaj, tako i turističke agencije. Međutim, pokretačka snaga razvoja turizma treba da bude ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja kada je u pitanju Tuzlanski kanton. Do sada to nije bila praksa, do sada mi ni konvertibilnu marku do ove godine nismo izdvojili za razvoj infrastrukture, pa smo počeli evo ove godine i očekivati već i narednih godina. Poslali smo i ka Ministarstvu financija budžetske zahtjeve u iznosu 4 miliona konvertibilnih maraka, tako da ta 4 miliona biće dobra startna osnova za razvoj infrastrukture u turizmu i komunikacije sa turističkim zajednicama, putničkim agencijama, tako da očekujem bolje vrijeme i za turizam i za aerodrom kada je u pitanju Tuzlanski kanton. Direktore Halilčević, u kakvoj je poziciji aerodrom Tuzla odnosno na ostale aerodrome u Bosni i Hercegovini? Mislim i geografski gdje se nalazimo, a i generalno, dakle, kakva nam je pozicija? Pa što se tiče Bosne i Hercegovine, broj jedan je Sarajevo. Obzirom da je to aerodrom glavni grad i oni su po inerciji povezani sa svim glavnim gradovima, ali mi smo broj dva praktično. Tek tad slijedi Banja Luka i Mostar koji je nažalost na niskom nivou. Obzirom da je naša ciljana grupacija Tuzlanski kanton i ova regija oko 1 milion putnika, kad uzmem u obzir gore istočnu Hrvatsku, Slavoniju i dio zapadne Srbije, svi ti ljudi koriste usluge našeg aerodroma. Tu je vrlo bitno putnička, ova putna infrastruktura, da brzo ljudi dođu i da odu. Također i turisti, mi smo imali, trend je bio da su stranci dolazili ovdje da turistički borave. E sad je samo stvar koliko i mi možemo nešto ponuditi. Obzirom da svi traže jeftine karte, brz prevoz i toga je bilo u jednom trenutku dosta. Međutim, to je sve zaustavio ovaj val pandemije i nadam se da će se vratiti u ovom nekom nadolazećem periodu. Direktor je spomenuo Istanbul. Dakle, mnogo građana Tuzlanskog kantona Bosne i Hercegovine putuje autobusima ka Istanbulu ukoliko ne žele doći do Sarajevskog aerodroma pa, ne znam, otići na određenu destinaciju. I to je jedna vrlo, vrlo lijepa priča ukoliko zaista dođe do uspostavljanja te linije Tuzla-Istanbul. Dakle, vrlo lijepa priča. Pa prvi zadatak koji smo na prvom radnom sastanku postavili ovoj upravi jeste bio Istanbul. Znači, kad sam malo prije rekao da sve kreće od ministarstva, stvarno smatram da je to tako, da inicijativa treba da krene odavde. Na kraju resursi naši jesu aerodrom, jesu ceste preko kojih mi djelujemo, funkcionišemo i smatram da evo, smo postavili zadatke i znam da intenzivno radi na tome i očekivati je s proljeća da već budu određene linije ka Istanbulu, jer puno ljudi, mislim, iz Tuzlanskog kantona, autobusima ide do Istanbula. Smatram da ćemo na ovaj način pomoći da brže sigurnije dođu do Istanbula i nazad, a evo opet kažem, znači, inicijativa je krenula iz ministarstva i dobro prati za sad ova uprava, znači neka ostane ovako, znači bit ćemo svi zadovoljni. Da. Zimska sezona, spomenuli smo dakle destinacije na koje se putuje kada je u pitanju kompanija koja je dugi niz godina dakle prisutna ovdje, to je Wizz Air, zatim od 1. novembra dolazi nova kompanija, ali kada govorimo o spremnosti generalno za zimsku sezonu, za održavanje piste i tako dalje, jeste li spremni? Naravno smo spremni. Količine fluida za zaštitu odleđivanja aviona su već u jednoj određenoj mjeri nabavljene. Evo i sad je u procesu nabavka i ostatka fluida. Također i pospini materijal za održavanje i čišćenje piste. Malo prije sam pomenuo da imamo dovoljno osoblja koje može obslužiti sve te avione i
i vrlo je bitno naglasiti da ćemo praktično novembar inače malo manje opterećen mjesec u saobraćaju, a mi ćemo sada imati 740 destinacija, što je bilo prije u ljetnom periodu. Tako da, evo, ako bude sve kako treba, očekujemo da će novembar i decembar biti jako, jako ispunjen. Do kraja godine očekujete koliko putnika? Mi smo bili planirali 400.000, ali obzirom da je sad 400.000 putnika, ali obzirom da smo sa, u prvi 9 mjeseci, zaključno sa septembrom, imali 330.000 i da je ostalo još evo, praktično 3 mjeseca, mislim da ćemo tu cifru premašiti. Ministre, do milionitog dosta je koraka, ali korak po korak, je li tako? Pa trnovit put, jel, do uspjeha i zvijezda. Međutim, stvarno mislim da je Tuzlanskom kantonu, to sam uvijek govorio u emisijama i evo i danas hoću da kažem. Tuzlanskom kantonu je neophodna jedna stabilna vlada naredne 4 godine i ništa nije nemoguće. Znači, kad je i taj segment u pitanju miliona putnika, mislim naredne 4 godine da je dostižan. Da, i ono što je najbitnije je da postoji ta sinergija, odnosno dobra saradnja resornog ministarstva, vlade Tuzlanskog kantona, resornog ministarstva i menadžmenta aerodroma i moraju biti rezultati. U prošlosti imali, jel, svake godine, od 2010. godine postoji nestabilna politička situacija na području Tuzlanskog kantona i to nije nikome dobro donijelo. Svako mijenjanje vlade, svake godine mijenjanje i menadžmenta aerodroma, mislim, u godinu dana, teško je stvarati zacrtane cilje, planove, pa mijenjaju uprave, dođu neki novi ljudi, misli da su pametniji od ovih prethodni, jel, ona, i opet počnu izmišljati neka nova pravila, neke nove ciljeve i to nas nije dovelo nigdje. Ja opet kažem, mislim da će biti dovoljno mudrosti i pameti da to bude 4 godine nakon, evo 2010. prvi put, da bude stabilno i da one zacrtane ciljeve koje postavimo, jel, da i realizujemo. Jer vidjeli smo da može drugačije, ova vlada Tuzlanskog kantona je na početku, jel, u martu mjesecu postavila 18 mjera koje smo uspješno realizovali i mogu slobodno reći da je to prva vlada od svih vlada u Bosni i Hercegovini koji su funkcionisali na takvom principu i to je putokaz kako treba nastaviti dalje. Na vama velika odgovornost, ali sreće pa imate dobru potporu, je li tako? Naravno, odgovornost je tu, ali evo nisam napomenuo, ja praktično od početka radim na aerodromu i prednost je što ja razumijem sve procese i nema puno gubljenja vremena na nebitne stvari, tako da... Ja vam želim mnogo uspjeha, dakle, i ministarstvu i naravno vama, menadžmentu aerodroma, da upravo idete tom uzlaznom putanjom. Kažem, samo uz dobru saradnju sve može biti tako kako smo evo i naveli. Hvala vam što ste bili gosti Teme jutra. Hvala vam za informacije koje ste podijelili sa nama. Gledatelji su čuli. Ja vjerujem da je ministre najviše odjeka imala ova destinacija prema Istanbulu. Znam da će imati odjeka, zato sam i napomenuo prvi radni sastanak. Cilj je postavljen. Hvala vam za gostovanje. Hvala vam i vašim gledalcima.